Viši sud u Beogradu odredio je do 30 dana pritvor Lidiji M, 45 godina, osumnjičeno je da je tokom leta 2016. godine u kući u Zemunu lišila života svoje novorođeno dete. Pritvor joj je određen zbog opasnosti od bekstva i zbog uznemiravanja javnosti, potvrdila je za portparol ovog suda Tatjana Matić. Osumnjičena je ranije u tužilaštvu iznala svoju odbranu. Po prijemu obdukcionog zapisnika i utvrđivanja uzroka i vremena smrti bit će odlučeno o daljem postupanju. Sumnja se da je Lidija M. lišila života svoje novorođenče nepoznatog pola na taj način što je nakon što se porodila na podu kupatila u kući na navedenoj adresi novorođenče zajedno sa posteljicom umotala u peškir.